Srebrna medalja ostvarena proteklog vikenda u Vogošći na državnom prvenstvu u judo do 23 godine upotpunila je kolekciju medalja koje su u rukama mlade Mostarke Hane Bence. Na pitanje koliko medalja posjeduje odgovara. Pa mi se volimo šaliti zaista ovako u klubu i tako, poslije 100 prestanemo brojati. Od 6. godine trenira judo, a reprezentativka je Bosne i Hercegovine od svoje 14. godine. Pored sportskih aktivnosti uključena je i u druge aktivnosti udruženja poput Vijeća mladih grada Mostara. Pored ovoga također i studente ističe kako je navikla da usklađuje svoje obaveze, te da su joj spomenute aktivnosti pomogle u izgradnji ličnosti i karaktera. Kaže da je poseban osjećaj i san svakog sportiste braniti boje svoje zemlje. Iz kolekcije medalja osvojenih na mnogobrojnim takmičenjima izdvaja. Ovo je moja najvrednija medalja sa prvenstva Balkana za seniore. Osvojena je u Herceg Novom u Crnoj Gori. Mislim, nije moja jedina medalja iz Crne Gore, ali zasigurno je jedna jako lijepa uspomena i negdje lijepa asocijacija na Crnu Goru. Srebrna medalja iz Bihaća, to je na domaćem terenu kada sam postala viceprvakinja Balkana za juniore i ovo je jedna od državnih zlatnih medalja koje imam, tako da, znači, kada sam postala prvakinja države za juniore, bila sam više puta, ovo je, mislim, posljednji put bilo, tako da, eto, mislim, za mene generalno vežu, proputovala sam od Japana do čitave Evrope, tako da ima jako lijepih uspomena, stalno, sport je najljepši način za stvaranje uspomena, najzdravijih nekih pozitivnih stvari. Dodala je da sport spaja mlade osobe, sportiste i borce, te da se kroz sport grade mir i prijateljstvo. Naročito judo, ja bih to istakla, da judo stalno kroz sva svoja organizovanja, znači kroz sve organizacije na svim nivoima, svjetskim, evropskim, do nekih najnižih regionalnih nivoa, ističe zapravo da judo spaja ljude kroz mir i prijateljstvo i to je jedna od tema koja se stalno provlači i judo je zaista takav jedan prijateljski sport u kojem postoji zdrava konkurencija, ali nikako ništa neprihvatljivo van tatamija, odnosno borilišta gdje završimo borbe. U Japanu je prisustvovala seminaru za mlade trenere pod nazivom Solidarity of International Judo Education. Bila je najmlađi i jedan od rijetkih ženskih trenera u svijetu. U narednom periodu njen klub očekuje turnir Borsa Open koji će se održati 15. oktobra u Mostaru.